HPV vakcina sprječava pojavu karcinoma raka grlića materice, dok organizam nakon vakcinacije stvara antitijela na humani papiloma virus. Ovo su činjenice koje govore o prilog prevenciji vakcinacije. Doktorica Amra Habibović, načelnica službe zdravstvene zaštite žena i trudnica u Domu zdravlja Tuzla, kaže da oko 90% tipova raka grlića materice su posljedica HPV virusa. Tom informacijom se i krenulo u izradu te vakcine koja u stvari ima zadatak da izazove imuni odgovor kod mladih osoba i zato se preporučuje od 9 do 14 godina vakcinacija djevojčica jer je tad najbolji imuni odgovor. Bila su postavljena i pitanja da li kasnije i tako dalje. Uglavnom nađeno je da je najbolji imuni odgovor od 9 do 14 godina. Prošle godine na području Gračanice proveden je pilot projekt čija su ciljna grupa bile djevojčice 8. razreda. S obzirom da nije bilo veliko interesovanje, ciljna grupa je proširena na učenice 5., 6., 7. i 9. razreda, te 1. i 3. razreda srednje škole. Navodi doktorica Jasmina Brkić-Džambić, specijalista epidemiolog u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Od ovih 160 doza, dakle, iz osnovnih škola vakcine je primilo 126 djevojčica, dok je u srednjoj medicinskoj školi djevojčicama 1. i 3. razreda ponuđena HPV vakcina i one su, znači, iskorištene su 34 doze u uzrastu srednje škole. Činjenica da može izazvati imunitet za onkogeni virus koji izaziva karcinom grlića materice, tada jedna vakcina može spriječiti zloćudnu bolest. Svijest o njenim benefitima bi trebali biti na višem nivou, kaže struka. Ipak, vakcina nije jedina preventivna mjera. Sama vakcinacija neće spasiti ženu od karcinoma grlića materice ako ona i ne dolazi na redovne preglede. Samo kombinacija, recimo vakcinisane žene i žene koja radi, odnosno djevojke pa kasnije žene, koja redovno radi i papa testove, mi možemo koliko toliko smanjiti ovaj broj koji je stvarno poražavajući. U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona navode da su u prethodnoj godini dobili još jednu isporuku vakcina, ukupno 568 doza. 408 je iskorišteno za vakcinaciju prvom dozom, dok je 160 djevojčica dobilo i prvu i drugu dozu vakcine. Za ovu godinu Federalni zavod je tek raspisao tender za nabavku vakcina. Uskoro bi i domovi zdravlja na području Tuzlanskog kantona trebali dobiti nove doze. Te bih iskoristila priliku da pozovem roditelje, svakako sve one koji su zainteresirani za vakcinaciju HPV vakcinom, da se jave u svoje vakcinalne centre, daju svoje podatke, broj mobilnog telefona kako bi onog momenta kada vakcine stignu, vakcinatori mogli ih pozvati i zakazati termin za vakcinaciju. Doze koje pristignu i ove godine imaju ciljnu grupu, a to su djevojčice od 13 i 14 godina. Ukoliko ne bude dovoljan broj zainteresovanih, mijenjat će se ciljna skupina, odnosno obuhvatit će i mlade starijeg uzrasta. Naše sagovornice naglašavaju da se na ovaj način sprječava širenje bolesti i da je riječ o veoma efikasnoj i bezbjednoj vakcini.